Pacijenti koji pripadaju nama, nefrolozima, su pacijenti koji su posebno ugroženi zbog smanjenog imuniteta, a posebno su dvije kategorije pacijenata koji se nalaze na hroničnom programu hemodijalize i transplantirani pacijenti. Oni itekako znaju i samim dolaskom na takvu vrstu liječenja da moraju biti izolovani jer su imunoinkompetentni, a ovi drugi transplantirani dobijaju imunoterapiju koja smanjuje njihovu odbranu. Izolacija i od samih njihovih u familiji, nošenje maski, stvar lične higijene, često pranje ruku i što manje boravak u zatvorenom prostoru sa više osoba, makar to bili i članovi njihove porodice. Ne cijenimo zdravlje dok se ne razbolimo.